Nakon što je Komitet ministara Savjeta Evrope donio odluku kojom se otvara mogućnost da delegacija BiH učestvuje u radu Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope, ministar inostranih poslova u Savjetu ministara u tehničkom mandatu Igor Crnadak pozvao je državni parlament da postigne dogovor i utvrdi sastav BiH delegacije. Odluka o BiH delegaciji, kako je dodao, nema veze sa formiranjem novog Savjeta ministara i isključiva je nadležnost Parlamentarne skupštine BiH. Ja, dakle, ne mogu ništa drugo uraditi nego pozvati samo još jednom rukovodstvo Parlamentarne skupštine i političke stranke koje učestvuju u radu u rukovodstvu Parlamentarne skupštine da ova postizborna dnevno-politička prepucavanja odu na jednu pauzu, barem jedan dan, i da se postigne taj dogovor da dobijemo delegaciju i da učestvujemo na zasjedanju idućeg mjeseca. Mislim da je to u interesu svima. Crnadak je posebno pozvao srpske predstavnike u rukovodstvu parlamenta BiH Nebojšu Radmanovića i Nikolu Špirića da prihvate ovu inicijativu i da se založe da BiH dobije delegaciju koja bi učestvovala na zasjedanju Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope u junu mjesecu. Podsjetit ću vas da će od 5 delegata 2 biti iz Republike Srpske i na ovaj način, s obzirom da su naši poslanici i delegati birani i dobili svoj legitimitet upravo ovdje u Republici Srpskoj, na ovaj način i Republika Srpska bi volju svog naroda, volju svojih građana ugradila u donošenje najvažnijih odluka, najvažnije i najveće evropske međunarodne organizacije. Crnadak smatra i da postizanje političkog dogovora u BiH može pomoći kada je riječ o odluci o utvrđivanju njenog kandidatskog statusa za članstvo u Evropsku uniju. A odgovarajući na pitanje o mogućnosti da BiH reguliše pitanje saradnje sa NATO-om u okviru individualnog akcionog plana partnerstva, Crnadak je rekao da je to u redu, ali da o tome je neophodan konsenzus članova predsjedništva BiH koje, kako je rekao, trenutno nema.